Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je u Trebinju gradilište nove bolnice. Za nove dijagnostičke procedure i liječenje u savremenoj bolnici već se edukuje medicinski kadar u većim zdravstvenim centrima. Nova bolnica u Trebinju biće izgrađena u naselju Pridvorci do kraja 2025. godine, a ukupna vrijednost izgradnje je 128,4 miliona maraka sa PDV-om. Ovim putem pozivam sve mlade doktore i srednji medicinski kadar da se jave. U toku je konkurs za medicinske sestre na 15 mjesta i prijavljeno 36 kandidata, što govori znači da svi i Trebinje i Hercegovina vjeruje u ovaj objekat i da ćemo sigurno imati bolnicu koja će da bude na ponos Republike Srpske. Ono što samo moram istaći mimo ovoga je da bolnica finansijski odlično stoji. Finansijski smo stabilizovali ovu ustanovu, posljednje 3-4 godine poslovala pozitivno. Svakako je u direktor je već rekao šta planira po pitanju kadra, tako da uz finansijsku stabilizaciju posljednje 4 godine i ovaj novi objekat mi svakako rješavamo pitanje zdravstvenih potreba stanovništva u regiji Hercegovine. Izgraditi ovakav kapitalni objekat pokazuje sposobnost društva da to uradi, ali sposobnost izvođača da napravi, projektanta da projektuje. Sve to naše domaći resurs, domaće snage, domaći izvođači, ljudi koji su na ovome stiču iskustva koje će moći da upotrebi za neke druge važne objekte.